Koja vakcina si se vakcinisala? Sinopharm, kineska. Pa da ne dobijem bolest. Danas je počela masovna vakcinacija u Sremskoj Mitrovici i još jednom gradu u Srbiji. U Sremskoj Mitrovici je od jutros velika gužva, ima mnogo zainteresovanih za vakcinaciju. Što se tiče Sremska Mitrovica je do danas vakcinisala preko 15.000 građana, a revakcinisala oko 9.500 građana u Sremskoj Mitrovici. U ovom trenutku sa svih strana ljudi dolaze da se vakcinišu. Verovatno im je ovako mnogo lakše kada ne moraju da se prijave preko e-uprave, nego samo jednostavno da dođu i da prime izabranu vakcinu. Vakcinacija nije počela danas samo u Sremskoj Mitrovici, nego i svim selima opštine Sremska Mitrovica. U kojim selima i kada rade ambulante, čitajte u tekstu ispod. Ajde, poslaću.